Mjau, mjau, mjau. Znači, ovdje su hoteli svi. Baš onako urađeni u američkom fazonu. Evo i kornjače koje su zaštitni znak ovih mjesta ovdje. Evo, nastavljamo. Nikola Gajić! Luka Đurići! 1-2. Evo, ovo je mjesto baš ozbiljno za nas, taj Kunčić. Evo, bakica. Yeah! Evo, vidite šta bose ove čike. Tu je Nikola Nikajević. Kako je ovo ostrovo dobro. Yeah!